6 mjeseci ove godine sprovedeno je znači 42 postupka javnih nabavki. Od toga je znači 8 postupaka iz raznoraznih razloga obustavljeno i ono. Ukupno znači vrednost 460 miliona 544-550 hiljada dinara bez PDV-a, odnosno 547.228 dinara. Od toga dobra 37.195.146 dinara, govorim bez PDV-a. Sa PDV-om je... U stvari to je sa PDV-om, ja se izvinjam. Usluge 26.011.763 dinara, radovi 397.337.640 dinara. Postupak javne nabavke male vrednosti sproveden je u 20 slučajeva, od toga dobra znači 14, onda imamo znači 4 usluge i radova. 7 postupaka javne male vrednosti obustavljeno iz razloga što nije dobijena jedna prihvatljiva ponuda. Imate li žalbe na te postupke da, da se žalbe komisiji u tekućoj godini nijedan zahtjev za zaštitu prava da i ovo. Ponuđači u slučaju iskazane sumnje, znači omogućuje posle donošenja odluke u izboru najpovoljnijeg ponuđača da naprave uvid u celokupnu dokumentaciju, tako da bilo je tih slučajeva da su pravili uvid u dokumentaciju, ali zahtjeva za zaštitu prava nije bilo. Znači, to sigurno znate da niko se nije obratio komisiji za zaštitu prava konkurentnosti. U toku ove godine, prvi 6 mjeseci niko se nije obratio komisiji za zaštitu. A u prošloj godini imate li podatak imamo, možda? Imamo jedan zahtjev za zaštitu prava. Bio je zahtjev za zaštitu prava u priliku raspisivanja tendera za izgradnju linije mulja, centra za prečišćavanje otpadnih voda u Bogojevcu. Taj postupak je poništen od strane Komisije za zaštitu prava. Nakon ponovno sprovedenog postupka i zabranjenog ponuđača, ja mislim da uskoro treba početi izvođenje radova na tom objektu. U toku je, mislim, stručna ocena ponude za izbor najpovoljnijeg ponuđača za tehničku kontrolu dokumentacije centralnog postrojenja za prečišćavanje otpada i nadzorno izvođenje radova na tom postrojenju. A da li u tom slučaju je izabran isti ponuđač nego pre žalbe? Ovako, izabran je isti ponuđač koji je bio izabran i u prethodnom slučaju. Znači, razlika je bila u 200 miliona dinara. Da. I žalio se onaj koji je za 200 miliona dinara bio veća ponuda. Mislim, znate, ja ne znam koje bi opravdanje bilo ne pred vama, ne pred Vladom Republike Srbije, nego pred građanima Srbije da one koji je za 200 miliona, a ceo iznos je bio oko 300 miliona, tako, negde 300 miliona, 350 miliona vrednost, a na 350 miliona ovaj bio 200 skuplji u odnosu na konkurenciju. I to je prosto bilo nemoguće. Drugo, mi nismo ni planirali tih 200 miliona ni u budžetu, znate, nije to milion dva pa i 20 miliona pa da računate. I normalno da tu mora se poništi taj tender. To je ponuđač Gradnoščani koji je u prethodnoj fazi, u prvoj fazi izvodio radove. Ali čekajte, koliko sam ja razumela, Komisija za zaštitu prava, Komisija za zaštitu prava ponuđača ipak poništila taj tender. Bilo je neka formalni nedostatak u vezi neke dozvole važeće, tako da u tom pravcu imamo ponisu, međutim kasnije je ponovo raspisan tender i izabran je ponuđač. Isti ponuđač su ponovo učestvovali u drugom navratu, znači nije se žalio ponuđači sa izabranim ponuđačem zaključenim ugovorom.